Pratite emisiju Oslobođenje Rume i njen doprinos u Velikom ratu. Projekat prisjedinjenja Srema Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca sufinansira Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama. U ovom izdanju emisije govorimo o Sremskom zboru, o rezoluciji koja je bila preduslov da se stvori jedinstvena država Srba, Hrvata i Slovenaca. Također govorimo o prisjedinjenju Srema i o ulozi doktora Žarka Miladinovića u celom ovom procesu. A kada je srpska vojska 6. novembra 1918. godine na čelu sa majorom Ljubomirom Maksimovićem ušla u Rumu, građanstvo je najoduševljenije pozdravilo. A među govornicima je bio i dr. Žarko Miladinović. On je tada bio na čelu Narodnog veća, tela koje je preuzelo upravu nad gradom. A jedna od odluka ovog veća je bila organizovanju Sremskog zbora. Održavanje Velikog narodnog zbora u Rumi 24. novembra 1918. godine bio je još jedan izraz vekovne težnje Srba u Austro-Ugarskoj za oslobođenjem i ujedinjenjem sa maticom Srbijom. Zbor je održan naravno u kući doktora Žarka Miladinovića. Okupilo se preko 300 delegata iz mnogih sremskih mesta. Odluka, jedna od odluka ovog Sremskog zbora, zapravo i najvažnija, bila je rezolucija u tri tačke kojom se precizira položaj Srema u narednom periodu. Ta rezolucija sastojala se u tome da se očekuje da se stvori jedinstvena država Srba, Hrvata i Slovenaca sa sedištem i zajedničkom vladom u Beogradu pod dinastijom Karađorđević. U suprotnom, narodni zaslanici Srema su se opredelili za neposredno prisjedinjenje Srema Kraljevini Srbiji. Sa tom rezolucijom narednog dana delegati sa Sremskog zbora su se uputili u Novi Sad gde su predali pomenutu rezoluciju predsjedniku Skupštine Vojvodine gde je već doneta odluka, naravno 25. novembra, o prisjedinjenju Banata, Bačke i Baranje Kraljevini Srbiji. Tako da je to jedna od značajnijih uloga dr. Žarka Miladinovića u čitavom procesu prisjedinjenja Kraljevine Srbije i čitave Vojvodine, odnosno Srema koji je prednjačio u prisjedinjenju. A nakon oslobođenja, sve do 1925. godine, dr. Miladinović je redovno pobeđivao na svim skupštinskim izborima u Rumi i okolini. Naravno, posle oslobođenja bio je vrlo aktivan u narodnom predstavništvu, tako da su zapaženi njegovi govori, naročito njegov govor u odbranu Banata na koje je pretendovala Rumunija. Zatim je organizovao 15. februara 1920. godine protestni zbor zbog italijanskih pretenzija na naše krajeve, gde je također održao jedan zapaženi lep govor. Bio je član glavnog odbora radikalne stranke u Beogradu. A također, ono što je vrlo značajno za njegovu političku karijeru, 24. decembra 1921. godine je imenovan za ministra pošte i telegrafa u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca i tu dužnost se obavlja i tokom 1922. godine. Također, dr. Žarko Miladinović je ostao upamćen i kao poznati pravni pisac i novinar, sarađivao je sa mnogim stručnim listovima, a njegova najpoznatija dela su tumač povlastica i privilegija, zakona, naredaba i drugih odredaba Srpske narodne crkvene autonomije u Ugarskoj, Hrvatskoj i Slavoniji, zatim njegovo također poznato delo Novi crnogorski zakonik, stečena prava, vrhovni nadzor, prava o pčeli, politički svet. Tako da je bio vrlo plodan pravni pisac. Također je osnovao list Samozakonija 1877. godine, a od 1907. godine izlazi, odnosno izdavao je list Radikal i Srpska domaja. Također, ono što je još značajno, što je dr. Miladinović uradio za Rumu, jeste da je na njegovu inicijativu Đorđe Petrović Štampar iz Pančeva 1902. godine osnovao štampariju u Rumi i upravo prva ta štamparija je bila u zgradi Zavičajnog muzeja gde se mi danas nalazimo, kao centru političkog života Srema, jer je Ruma tako važila za jedan politički centar. U ovoj štampariji su štampane mnoge publikacije Srba iz čitavog Srema, ne samo iz Rume. Također, dr. Žarko Miladinović je više puta biran za starešinu Srpskog sokola u Rumi. Također je bio inicijator promene starih i ograničavajućih pravila prve srpske zanatlijske zadruge u Rumi. Dimitrije Spajić, poznati novinar iz Rume, je zabeležio da nema više onih nacionalnih manifestacija kakve je umeo da izvede samo nacionalni vođa i velikan dr. Žarko Miladinović.
Dr. Žarko Miladinović je preminuo 25. jula 1926. godine u Beogradu. O njegovom velikom ugledu u tadašnjoj srpskoj javnosti govori i podatak da su tih dana u dnevnom listu Politika objavljene tri vesti o ovom događaju. Naime, objavljena je njegova opširna biografija u kojoj su istaknute sve njegove zasluge u političkoj borbi za srpsko nacionalno oslobođenje i ujedinjenje. Zatim u Sabornoj crkvi u Beogradu je održano opelo za doktora Miladinovića, prisustvovali su predsjednik vlade Uzunović, mnogi poslanici, ministri i čitav politički i kulturni milje Beograda i Kraljevine. Dr. Žarko Miladinović je sahranjen svečano u Rumi, koja je, kao i čitav Srem, ožarila svog velikana. Sahrani su prisustvovali mnogi delegati i poslanici iz Beograda, kao i iz čitavog Srema i iz Vojvodine. A testamentom od 10. avgusta 1920. godine dr. Miladinović je su svoju nepokretnu imovinu zaveštao srpskim ustanovama u Rumi sa željom da se osnuje srpski dom. Tako da su izvršioci njegove poslednje volje prodali su njegovu nepokretnu imovinu, odnosno njegove nekretnine, i kupili vlastelinsku zgradu u centru Rume gde su bile smeštene sve srpske ustanove kao zadužbina doktora Žarka i Milene Miladinović. A danas, kao uspomena na život i rad doktora Žarka Miladinovića u Rumi, postoji nadgrobna bista na njegovom spomeniku u pravoslavnom groblju. Zatim također postoji spomenik na platou ispred gradske pošte u prirodnoj veličini, kao i ploča na njegovoj kući koja se nalazi u glavnoj ulici. Kroz učenje istorije u osnovnim školama jako malo, pa skoro se i ne spominje Žarko Miladinović, odnosno njegov lik i njegov delo. On je negde, da kažemo, zanemaren kada je učenje naše. Da, nažalost, dr. Žarko Miladinović je posle Drugog svjetskog rata pao u zaborav. Tako da su njegov lik i delo vrlo malo poznati široj javnosti, ne samo rumskoj, nego i opšte široj javnosti, također zanemaren i u učenju istorije, nacionalne istorije, kako u osnovnoj, tako i u srednjoj školi, što nadam se da će biti ispravke i da će ponovo biti vraćen na mesto kojemu pripada. I evo za sam kraj ove emisije da najavimo izložbu koja će biti održana 24. novembra u Zavičajnom muzeju. Tako je. A upravo je posvećena. Posvećena je oslobođenju Rume, Prvom svjetskom ratu, naravno i velikoj ulozi doktora Žarka Miladinovića u oslobođenju koji smo pomenuli kroz čitav ovaj serijal. Da li možemo makar da nagovestimo šta će to moći Rumljani i svi koji dođu da vide? Da, mogu da vam otkrijem jedan mali delić. Zapravo bit će dosta predmeta koji vojne opreme, sanitetskog materijala, dosta dokumentarne građe vezane za Rumu. Kroz Prvi svjetski rat, zatim posle oslobođenje, uoči oslobođenje, koji smo naporom kustosa uspeli da dobijemo iz raznih arhiva u Beogradu i Novom Sadu. Priprema se dokumentarni film koji će naši gledalci moći da vidu u poslednjem izdanju emisije. Priprema se dokumentarni film upravo o oslobođenju Rume i svakako važan deo, segment filma je lik i delo doktora Žarka Miladinovića. Tako da se nadam da ćete moći uz ovaj serijal da prikažete i još bolji uvid u čitavu sliku o doktoru Žarku Miladinoviću. Thank you.
Održavanje Velikog narodnog zbora u Rumi 24. novembra 1918. godine bio još jedan izraz vekovne težnje srpskog naroda u Austro-Ugarskoj za oslobođenjem i ujedinjenjem sa maticom Srbijom. Zbor je održan u kući Žarka Miladinovića, ali bez njegovog prisustva. On je kao predstavnik Srpske narodne radikalne stranke bio delegat u Narodnom veću države Slovenaca, Hrvata i Srba u Zagrebu. Tom prilikom se okupilo preko 300 delegata iz mnogobrojnih sremskih mesta, a kao rezultat donete rezolucija u kojoj se u tri tačke precizira položaj Srema u narednom periodu. U njoj se izražava očekivanje da se stvori jedinstvena i demokratska država Srba, Hrvata i Slovenaca sa zajedničkom vladom sa sedištem u Beogradu i pod dinastijom Karađorđević. U suprotnom, narodni zastupnici Srema se opredeljuju za neposredno prisjedinjenje Srema Kraljevini Srbiji. Sa ovog zbora upućena je jedna delegacija u Novi Sad i pomenutu rezoluciju dostavila predsjedniku Skupštine Vojvodine. Iako je osnovna profesionalna delatnost dr. Žarka Miladinovića bila advokatura, ove poslove u njegovo ime obavljali su njegovi pisari dok se on bavio narodnim stvarima. Dugačak je spisak aktivnosti u koje je pored politike bio uključen Žarko Miladinović. Na njegov predlog pančarski štampar Đorđe Petrović je 1902. godine osnovao štampariju u Rumi kao centru političkog života Srema, a ne u Mitrovici. U njoj su štampane mnoge publikacije Srba u Sremu, kao što su Srpska domaja, Zabavna knjiga, Srpski pčelar, Rad, Ratar, Fruškogorac, Radikal, Rumske privredne novine i Srpski glasnik. Više puta je biran za starešinu Srpskog sokola u Rumi, a jednom prilikom, kada su sokoli po običaju polazili na Đurđevdanski uranak na Borkovac, prolazili pored Miladinovićeve kuće u glavnoj ulici, uzvikivali su: "Živeo naš dični starešina, koji je tada bio u zatvoru u Zagrebu." Nalazio se i među osnivačima Srpske privredne banke u Rumi, pčelarske zadruge u Rumi, a bio je i potpredsjednik Narodnog crkvenog sabora u Karlovcima. Također, njegova ideja je bila da se u Rumi izgradi fabrika salame. U tu svrhu je organizovao sastanak februara 1910. godine. Na njemu je ova inicijativa jednoglasno prihvaćena, a Miladinović je izabran u odbor za rad na ovom projektu. Također, bio je inicijator promjene starih i ograničavajućih pravila prve srpske zanatlijske zadruge u Rumi. Zbog svega toga, zabeleženo je da su rumska deca na jednom drvetu napisala tablu sa tekstom prijatelju srpskog naroda i omiljenom dobrotvoru siročadi doktoru Žarku Miladinoviću u potpisu Srpska deca. A predatni rumski novinar Dimitrije Spajić u nekom od svojih članaka konstatovao kako nema više onih nacionalnih manifestacija koje ume da priredi i izvede samo doktor Žarko Miladinović. Dr. Žarko Miladinović je iznenada preminuo u Beogradu 25. jula 1926. godine. Narednog dana održano je apelo u Sabornoj crkvi za dr. Miladinovića. Među mnogobrojnima apelu su prisustvovali kraljev i zaslanik major Spužić, predsjednik vlade Uzunović, ministri Perić i Vujičić, predsjednik Narodne skupštine Trifković sa grupom poslanika, Aca Stojanović, predstavnik radikalne stranke i drugi. U crkvi su se od pokojnika oprostili najpre šabački episkop gospodin Mihajlo, a zatim u ime vlade ministar financija Ninko Perić. Pred crkvom je govor održao Ljuba Popović, narodni poslanik. Odatle je povorka otišla do železničke stanice gde su posmrtni ostaci Žarka Miladinovića posebnim vagonom otpremljeni u Rumu. Vlada se odlučila da Miladinovića sahrani o državnom trošku kao istaknutom nacionalnom radniku. Žarko Miladinović je svečano sahranjen i cela Ruma i Srem su ožalili svog velikana. Tog dana je Ruma od jutra bila na nogama. Došli su delegati iz Beograda kao i mnogobrojne delegacije Srema i Vojvodine. Bila su prisutna pevačka društva, mnogobrojno sveštenstvo, vojna muzika. Pogrebna povorka sa preko 10.000 ljudi krenula je u 3 časa iz Žarkove kuće i prošla kroz ceo grad. Ispred pokojnikove kuće od njega se u ime radikala oprostio dr. Jovan Radivojević. Pred spomenikom Zmaj Jove kod Srpske škole govorio je dr. Jovan Balugđić u ime Matice Srpske. Pred crkvom Svetog Duha održan je kratak pomen,
a zatim su o Žarku govorili episkop Karlovački Maksimilijan, rumski rabin, Žarko prijatelj Dimitrije Dimić, zatim dr. Lazar Šuvaković, državni podsekretar i narodni poslanik, opštinski odbornik Isajlović, seljak Pera Orlović i Nikolić. A na groblju su govorili dr. Mika Stojadinović u ime glavnog odbora Radikalne stranke, zatim predstavnik Iriga Dušan Oranić, ispred pčelara Kolarević, zatim pravnik Đorđe Preradović i zanatlija Lazar Jovanović. Godine 1935. na sednicama opštinskog zastupstva se raspravljalo o podizanju spomenika Žarku Miladinoviću u Rumi, a konstituisan je i odbor za podizanje Srpskog doma i za ostavštine Žarka i Milene Miladinovića. Danas kao uspomena na život i rad doktora Žarka Miladinovića u Rumi postoji bista na njegovom natrunom spomeniku u pravoslavnom groblju, kao i spomenik u prirodnoj veličini na platou ispred gradske pošte. Takođe, danas po njemu nosi ime selo Žarkovac na domak Rume. Pratili ste još jedno izdanje emisije Oslobođenje Rume i njen doprinos u Velikom ratu. Ostanite uz program televizije Fruška Gora.